SIPA je prije desetak dana uputila zahtjev da joj se dostavi ovjerena kopija zapisnika Republičkog deviznog inspektorata o inspekcijskoj kontroli Balkan Investment banke, koja je izvršena 17. decembra 2013. Portal Kapital je tokom februara objavio detalje izvještaja iz kojeg se vidi da je uz pomoć povezanih fiktivnih firmi u BiH i inostranstvu opljačkano više stotina miliona maraka deponenata u Balkan Investment banci, ali i upletenost Agencije za bankarstvo Republike Srpske, kao i zaposlenih u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu BiH. Smatramo da je Balkan Investment banka po nalogu UKIO banke sa bankom u Moskvi vršila uslugu pranja novca za navedene firme. Smatramo da je nalog za navedene poslove stigao direktno iz UKIO banke, te postoje osnove sumnje da su uprava banke i nadzorni odbor počinili krivično djelo pranja novca po članu 280 Krivičnog zakona Republike Srpske. Banka je godinama ulagala novac građana Republike Srpske u fiktivna preduzeća koja su imala samo jednog zaposlenog, a nalazila su se na istoj adresi u Kaunasu. Balkan Investment banka nije utvrdila identitet stvarnih vlasnika navedenih pravnih lica, niti porijeklo novca koji su klijenti koristili u svojim transakcijama. Banka nije utvrdila motiv poslovanja navedenih klijenata preko Balkan Investment banke. Banka je radila mjenjačke poslove novčanih sredstava za koja se lako moglo pretpostaviti da potiču od izvršenih krivičnih djela. Preko računa offshore firmi za više od 1000 klijenata, uprava Balkan Investment banke oprala je blizu 1,7 milijardi konvertibilnih maraka.